U okviru radova na izgradnji centralnog gradskog trga, koji su u poslednje vreme intenzivirani, aktuelni su poslovi na popločavanju prostora ispred nekadašnje robne i modne kuće. U Zavod za javno zdravlje, prema poslednjim informacijama, stiglo je 396 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je 85 sa pozitivnim nalazom. Rekonstrukcija postojećih je izgradnja novih puteva na teritoriji opštine Lebane, ulaganja u poljoprivredu, rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže, izgradnja fabrike za prečišćavanje otpadnih voda, završetak sportsko-rekreativnog centra Jaruge, uređenje turističkog parka Čutljenik i Caričinog grada, neki su od ključnih investicija najavljenih na današnjoj sednici Skupštine opštine Lebane. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Panoramu televizije Leskovac i ja sam Anita Mašković. U okviru radova na izgradnji centralnog gradskog trga, koji su u poslednje vreme intenzivirani, aktuelni su poslovi na popločavanju prostora ispred nekadašnje robne i modne kuće. Po završetku radova, što se očekuje do kraja godine, trotoarska površina na ovom prostoru trebalo bi da bude oslobođena za pešake. Popločanje trotoarskih površina, kao što je i najavljeno, radi se behatom pločama sa granitnim posipom, koje su malo zahtjevnije u pripremi i u sečenju. Nekako će granit, popločanje granitom sa trga, da spoji ta dva kraja i osnovna stvar je što je granit malo zahtjevniji u pripremi i u sečenju, jer se radi o prirodnom materijalu za koji treba mnogo više vremena da se iseku komadi. Međutim, mislim da je na gradilištu prisutna ona dovoljna količina da mogu izvođači u kontinuitetu da ređaju i očekujem da što pre bude trotoar osvojen. Iako će po završetku ovih radova građani moći da prolaze trotoarom, bezbednosna ograda će i dalje stajati zbog zaštite ankera budućih mobilijara. Kad kažem ankeri, znači to su temeljne stope, to jest jastuci na koje se nameštaju elementi mobilijara poput klupa, biciklarnika, kanti za smeće i tako dalje, infopanela. Za njih je potrebno temeljenje. Onog trenutka kada oni budu došli, onda će i njihovom ugradnjom stvorit će se uslovi da se i ta ograda koja štiti pešačku stazu i zelenilo oslobodi. Tako da će sa popločanjem da se povlači dole ka jugu, odnosno ka parku. Prilikom uređenja ovog prostora, pored ostalog, akcija će biti i na postavljanju većeg broja klupa. Pokrivamo klupama celu tu dužinu zelenih površina, kako na delu trga, tako i ispred robne kuće. Jer mislim da u našem gradu jako fale elementi klupa i čini mi se da svaka klupa koja se ugradi i za koju se nađe mesto duž bulevara bude zauzeta i bude neko mesto okupljanja. Izvođač svih ovih radova je firma Bauvezen iz Lazarevca. Nakon rehabilitacije deonice puta Vučje brza u dužini od 630 metara, završeni su i radovi na uređenju i asfaltiranju puta u selu Tulovo dužine 170 metara. Sa završetkom ove veoma problematične saobraćajnice, meštani Tulova dobili su jednu modernu, sigurnu i bezbednu saobraćajnicu. Grad Leskovac je za ove namene izdvojio 1,2 miliona dinara. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović zahvalio se svim stanovnicima sela Tulovo koji su bili strpljivi i tolerantni i istakao da će grad nastaviti da kontinuirano ulaže u uređenje i rehabilitaciju saobraćajnica kako u gradskom jezgru, tako i u ruralnim sredinama, navodi se u saopštenju kabineta prvog čoveka Leskovca. U Zavod za javno zdravlje, prema poslednjim informacijama, stiglo je 396 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je 85 sa pozitivnim nalazom. Od ovog broja 62 novoobolela su iz Leskovca, 8 iz Vlasotinca, 7 iz Lebana, 4 iz Bojnika i 4 iz Medveđe. U strukturi novoobolelih ima 57 zaposlenih, 11 nezaposlenih, 15 penzionera i dvoje dece. Iz laboratorija se čekaju rezultati za 235 lica koja su uzorkovana u nekoj od zdravstvenih ustanova na području Jablaničkog okruga tokom prethodnih dana.
a na lečenju u COVID bolnici se nalaze 206 pacijenata. Od ovog broja na respiratoru je 5 osoba, dok je na kiseoniku 129 lica. Prema poslednjim podacima bilo je 19 prijema, 13 otpusta, a 2 osobe su upućene u Niški klinički centar. Od ukupnog broja hospitalizovanih, 146 je pozitivno na koronavirus, 33 negativno, dok rezultate čekaju 22 pacijenta. Rekonstrukcija postojećih i izgradnja novih puteva na teritoriji opštine Lebane, ulaganje u poljoprivredu, rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže, izgradnja fabrike za prečišćavanje otpadnih voda, završetak sportsko-rekreativnog centra Jaruge, uređenje turističkog parka Čukljenik i Caričinog grada, neke su od ključnih investicija najavljenih na današnjoj sednici Skupštine opštine Lebane, održanoj u velikoj sali Doma kulture u ovoj opštini. Pored odluke o budžetu opštine za 2021. na sednici je, između ostalog, usvojen i predlog odluke o trećem rebalansu budžeta za 2020. Sednica će biti nastavljena sutra sa početkom od 10 časova. Tačka dnevnog reda koja je uzrokovala dužu raspravu odbornika je odluka o trećem rebalansu budžeta za 2020. Saša Mladenović, rukovodilac Odeljenja za financije, na sednici je istakao da visina prihoda planiranih u drugom rebalansu budžeta iznosi 1.053.882.900 dinara, dok izvršenje budžeta iznosi 650 miliona dinara. Mladenović je naglasio da su sva sredstva trošena strogo namenski i da se opština prilikom izmirenja obaveza nije zaduživala, ali da je aktuelna epidemiološka situacija uticala da se stane sa realizacijom nekih važnih projekata, poput završetka osnovne škole u Pertatu i asfaltiranja puteva na području ove opštine, a koji će biti realizovani u narednoj godini. Bratislav Paunović iz Grupe građana Inicijativa za Lebane imao je primetbu na formu izrade rebalansa, istakavši da ostaje nejasno kako je uopšte došlo do rebalansa. Kako se došlo do trećeg rebalansa? Znači, postoje dve varijante. Ili se nagađa sa ciframa, ili ste, vi imate sve to urađeno, ali nećete da pokažete. Nešto se krije. Znači, ili varijanta 1 ili varijanta 2. Na ove kritike reagovali su Saša Mladenović, rukovodilac Odeljenja za financije, i predsednik opštine Ivan Bogdanović. Vi kao odbornici trebate da budete zadovoljni s ovim, jer je predsednik opštine, kompletno rukovodstvo, ispoštovalo vašu odluku, nijednu apropriaciju, vezano za bilo koju poziciju, nije potrošilo više sredstava nego onaj deo što je planirano. Sva sredstva koja su bila namenjena za investicije, počelo od ministarstva, od Vlade Republike Srbije, od nevladinog sektora, od Evropske unije, su usmerena na borbu protiv COVID-a. Nešto što je zadesilo ceo svet. Visina budžeta za 2021. je 966.147.000 dinara i on će obuhvatiti i projekte koji se nisu realizovali u 2020. Glavni prihodi koje opština ostvaruje su od poreza na zarade 165 miliona dinara, poreza na korišćenje javne imovine 109 miliona i tekućeg transfera 380 miliona. U narednoj godini ulagaće se u poljoprivredu, u planu su projekti elektrifikacije polja i uređenja atarskih puteva, a sredstva iz budžeta opredelit će se i za asfaltiranje puteva kao i za razvoj turizma. Pored toga imate poziciju od 25 miliona dinara, to je krpljenje udarnih rupa i preslačenje puteva. Pogledamo u budžetu, to je veliki iznos, ali nije veliki iznos ako uzmemo u obzir i gde je gotova projektna dokumentacija, to je put Togočevca, to jest od Vlasa prema Togočevcu i Cekavici, gde na nedeljnom nivou mi imamo oko 2000 tona u sezoni povrća koje se izveze iz naših sela. Takođe i ključ Klajić, put koji je takođe u lošem stanju, ako je lokalni put, gde će takođe Republika da pomogne, naš deo je samo izrada projekta. Na sednici je usvojena i odluka o kadrovskom planu opštine Lebane za 2021. godinu, a odbornici su dali saglasnosti da se Vladi Republike Srbije uputi zahtev za eksproprijaciju nepokretnosti u korist opštine. Takođe je data saglasnost na programe poslovanja i finansijskih planova, kao i na programe subvencionisanja javnih preduzeća, među kojima su javno preduzeće Lebane, javno-komunalno preduzeće Veterinarska stanica Lebane, zatim vodovod, komunalac, imovina, ali i predlozi odluke o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan za 2021. godinu Turističke organizacije Lebane i biblioteke Branko Radičević. U nastavku panorame saznaćete koliko sredstava je opredelila turistička organizacija opštine Vlasotince za osvetljenje spomen parka Staro groblje i izgradnju staze zdravlja,
koja aplikacija je nastala u okviru projekta Heterotopija koji realizuje Narodni muzej u Leskovcu. Kakvo nas vreme očekuje sutra? Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović održao u svom kabinetu sastanak sa episkopom Niškim Arsenijem na kojem se razgovaralo o nastavku ulaganja u verske objekte u našem gradu, tačnije o planiranim radovima na parohijskom domu u okviru crkve Svete Trojice, kao i o nastavku radova na izgradnji crkve Svetog Simeona Mirotočivog u naselju Dubočica. Jedna od tema sastanka bila i predstojeća krsna slava Sveti Nikola, navodi se u saopštenju kabineta gradonačelnika Leskovca. Pre svega, bilo je reči o planiranim radovima na parohijskom domu u okviru crkve Svete Trojice, za koje je krajem oktobra raspisana javna nabavka, ali se na isti prijavio jedan izvođač radova koji nije ispunio predviđene uslove. Iz nadležnih odljenja je ovom prilikom potvrđeno da će nova javna nabavka biti sprovedena početkom januara, kako bi se ovaj crkveni objekat rekonstruisao i uredio. Ujedno je bilo reči i o nastavku radova na izgradnji crkve Svetog Simeona Mirotočivog u naselju Dubočica, koji su privremeno stopirani zbog trenutne epidemiološke situacije. Prema rečima gradonačelnika Leskovca, ovaj verski objekat u koji je do sada uloženo skoro 27 miliona dinara će nastaviti da se gradi, imajući u vidu da je u budžetu grada za 2021. godinu rezervisano 8,8 miliona dinara za predviđene podopolagačke radove na ovom hramu, najvećem naselju u Leskovcu. U toku sastanka govorilo se i o predstojećoj krsnoj slavi Sveti Nikola, koju obeležava najveći broj vernika. Zaključeno je da lokalna samouprava i crkva imaju obavezu da upozore građane da poštuju važeće epidemiološke mere kako bi sebe i svoje bližnje zaštitili od zarazne bolesti COVID-19, uz apel da vernici ove godine u najužem krugu porodice obeleže porodičnu slavu. Turistička organizacija opštine Vlasotince finansirala je postavljanje rasvete u spomen parku Staro groblje i izgradnju staze zdravlja, koje u dužini od 1,7 km vodi od ovog parka duž kupališta pa sve do stare hidroelektrane i čarobne doline, jedinstvene pritoke reke Vlasine. Ovu lokaciju obišli su predstavnici lokalne samouprave i turističke organizacije. Spomen park Staro groblje u Vlasotincu delo je arhitekte Bogdana Bogdanovića i podignut je u znak sećanja na žrtve Drugog svetskog rata. Za Vlasotinčane je ovo mesto od velikog značaja i jedna od omiljenih lokacija za boravak u prirodi. Projekat javnog osvetljenja uradio je Zavod za zaštitu spomenika kulture Niša, a vrednost izvedenih radova je 283.000 dinara. Na tu ideju smo došli jer je godinama sam spomen park koji se nalazi na uzvišenju, na najvišoj tački u gradu i odakle se prostire prelep pogled i u blizini je samog gradskog jezera i deo je te prirodne turističke celine, ali predstavlja kulturnu, ima veliki kulturni značaj, pa smo zbog toga rešili da ga osvetlimo i da ga time stavimo, da damo na značaju njegovoj kulturnoj vrednosti. Vrednost radova na izgradnji staze zdravlja je oko 135.000 dinara. Što se tiče staze zdravlja, veoma je važno što nije narušena prirodna sredina, što nije recimo asfaltirana ili su postavljene behaton ploče, nego je onako kako jeste. Staza je polifunkcionalna, rekla bih, iz razloga što ne samo da ima turistički, već ima i zdravstveni značaj, ima jednu istorijsku notu jer su tu vodili važni putevi, taj deo je vezan i za nekoliko istorijskih ličnosti, to će biti sve objašnjeno kada radimo publikaciju, verovatno, o stazi zdravlja. Postoje i izvori pijaće vode, to može biti i gljivarska staza. Odavde polazi Mont Bike Marathon manifestacija, odavde krećemo sa tom manifestacijom i veoma je bitno da su takođe stavljeni putokazi jer odavde kreće i Vlasinska transverzala. Pošto kroz opštinu Vlasotince prolazi evropski pešački put, a to je jako značajno sa umrežavanjem različitih planinarskih društava na evropskom nivou.
Imali smo u samoj izradi staze zdravlja, imali smo veliku podršku planinarskog društva Čemernik. Pre godinu i po dana uređeno je i stepenište koje od spomen parka Staro groblje vodi do brane. U plastenicima leskovačkih povrtara zemljište se uveliko priprema za naredni vegetacioni period, a u nekima su već posađene nove kulture, poput ranog kupusa, spanaća i zelene salate. Problem sa kojim se mnogi proizvođači suočavaju jeste takozvano poleganje rasada, koje uzrokuju patogeni. Da bi se ovo oboljenje sprečilo, potrebno je preduzeti niz mera zaštite, tvrde stručnjaci, koji savjetuju da se sadnja obavlja u takozvanim tresetima i da se primene adekvatni tretmani. Posebnu pažnju treba da obrate proizvođači koji u istom plasteniku tokom godine sade više kultura i pri tome ne prave pauzu, što doprinosi razvoju infekcionog potencijala. U našem kraju koji je poznat po plasteničkoj proizvodnji, plastenici su retko kad prazni, tako da su prinuđeni proizvođači da, odnosno nemaju prostora za neku smenu kultura, pa se češće pribegava da se u istom plasteniku gaje iste kulture. To bi morali maksimalno da izbjegavaju upravo zbog tog infekcionog potencijala koji ostaje u zemljištu, a ako moraju, onda bi morali da primene te hemijske mere zaštite i uništavanje patogena u zemljištu. Jedna od mera prevencije je upotreba zdravog sadnog materijala, sertifikovanog semena, a stručnjaci preporučuju da se setva vrši u tresetima u kojima je zemljište sterilno. Nakon završene setve, mlade izdanke biljaka treba zaštititi adekvatnim preparatima. Znači, preparati na bazi propanokarba koji sprečavaju poleganje rasada kod biljaka. Znači, to je jedan problem sa kojim se proizvođači sreću u startu i koji im zadaje velike glavobolje. Taj isti tretman ide se sa nekim 3% rastvorom tog preparata. Isti tretman treba ponoviti i nakon rasađivanja biljaka. Također treba voditi računa o vlažnosti vazduha u plasteniku, kao i vršiti provetravanje da bi u plastenicima bilo bolje strujanje vazduha. Narodni muzej u Leskovcu bogatiji je za još jednu mobilnu aplikaciju. Reč je o Android aplikaciji Muzejonica, koja omogućava korisnicima da se upoznaju sa predmetima iz Leskovačkog muzeja i kulturnom baštinom Leskovačkog kraja. Nastala je kao jedna od aktivnosti projekta Heterotopija, čiju je realizaciju Narodni muzej u Leskovcu započeo pre 3 godine, a koji sufinansira Evropska unija kroz Interreg IPA program prekogranične saradnje Bugarska-Srbija. Aplikacija je zamišljena kao interaktivna igra. Korisnicima su ponuđene 3 radionice. Oni mogu da slože slagalicu, spoje 2 ista predmeta u čak 3 nivoa i obuku lutku. Svi predmeti prisutni u aplikaciji su iz zbirki Leskovačkog narodnog muzeja. 3 radionice koje su ponuđene u okviru ove aplikacije. Jedna je slagalica, u ponudi su 11 muzejskih predmeta gdje deca mogu da izaberu koji predmet će slagati i da prosto prevlačenjem delova slagalice slažu i dobiju željeni objekat. Druga je igra pamćenja koja također nudimo ovde 3 nivoa, lakši, srednji i teži nivo, tako da deca u zavisnosti od svojih sposobnosti mogu da izaberu koji će nivo težine igrice koristiti. I treće je oblačenje gde deca mogu da virtualno oblače muškarce i ženu. Muzejonica je besplatna mobilna aplikacija, veoma jednostavna za korišćenje koja se može preuzeti putem Google Play prodavnice. Namenjena je mladima i svima koji se tako osjećaju, a također i osobama sa invaliditetom. Aplikaciju je jako jednostavno preuzeti, može se preuzeti potpuno besplatno sa Google Play Store i prodavnice, potpuno je jednostavna za korištenje, samo je preuzmete, instalirate i igra može da krene. Posebno nam je drago što je aplikacija prilagođena i deci sa invaliditetom. Kao što znate i pratite, naš rad muzej, Narodni muzej u Leskovcu jako puno obraća pažnju i na decu sa invaliditetom. Mi imamo u našoj ponudi mnogi radionice koje su upravo i njima prilagođene. U toku je realizacija još jedne aplikacije u okviru projekta Heterotopija, koja će uskoro biti predstavljena javnosti, dodaje na samom kraju naša sagovornica. A sada da pogledamo kakvo nas vreme očekuje tokom narednih dana.
Posle mestimično hladnog i maglovitog jutra u većini krajeva pretežno sunčano. Magla će ponegde u nižim predelima da se zadrži i tokom dana. Na istoku se očekuje više oblaka i toplije vreme. Vetar slab, promenljivog smera. Jutarnja temperatura od minus 3 do 2, najviša dnevna od 5 do 9 stepeni. U toku noći ka petku na severu prolazno na oblačenje ponegde sa kratkotrajnom slabom kišom. Za petak meteorolozi najavljuju oblačno vreme uz pojavu slabog mraza u jutarnjim časovima. Minimalna temperatura od minus 3 do 4, a maksimalna dnevna od 5 do 9 stepeni. Na snazi će biti upozorenje Republičkog hidrometeorološkog zavoda usled potencijalne opasnosti izazvane zbog pojave magle i smanjene horizontalne vidljivosti. Učesnicima u saobraćaju savjetuje se prilagođena brzina i pojačana koncentracija. Slične biometeorološke prilike nastavit će se do ponedeljka. Hladno, ali sa sunčanim intervalima u toku dana. Za vikend temperatura od minus 2 do maksimalnih 8 stepeni. Od utorka meteorolozi najavljaju uz oblačnost ponegde i kratkotrajnu slabu kišu. I da pogledamo još jednom pregled najvažnijih događaja koji su obeležili današnji dan. U okviru radova na izgradnji centralnog gradskog trga, koji su u poslednje vreme intenzivirani, aktuelni su poslovi na popločavanju prostora ispred nekadašnje robne i modne kuće. U Zavod za javno zdravlje, prema poslednjim informacijama, stiglo je 396 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je 85 sa pozitivnim nalazom. Rekonstrukcija postojećih je izgradnja novih puteva na teritoriji opštine Lebane, ulaganja u poljoprivredu, rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže, izgradnja fabrike za prečišćavanje otpadnih voda, završetak sportsko-rekreativnog centra Jaruge, uređenje turističkog parka Čutljenik i Caričinog grada, neki su od ključnih investicija najavljenih na današnjoj sednici Skupštine opštine Lebane. Detalje o ovim i o drugim informacijama možete pronaći na sajtu naše televizije www.tvl.rs. Panorama je završena, poštovani gledaoci. Hvala na pažnji i ostanite uz program Televizije Leskovac. Želim vam prijatno večer.